Protestna borba vojnih penzionera simbolično je počela 5 do 12. Zahtijevali su da se što prije prijevremeno povoljnije penzionisanje uvrsti na dnevni red sjednice Parlamenta Bosne i Hercegovine. Moraju nam vratiti naša oduzeta prava. Moraju nam vratiti ono što su nam uzeli. Moraju nam vratiti ono što su nam oteli na nezakonit način. Mi smo zbog toga nezadovoljni što je nam to učinjeno, što su nas svrstali u socijalnu kategoriju, a ovo je grupacija koja je svojim radom zaradila penziju i za čiji rad je uplaćivan doprinos za naše penzionisanje. U svom obraćanju vojni penzioneri upozoravaju da je riječ o vraćanju oduzetih penzija, a ne o povećanju istih, te ističu zahtjeve sa današnjeg protesta. 2013. godine penzije su smanjene za 20 do 70%. Tražimo od vlade Bosne i Hercegovine da nas vrate u prava koja smo imali prije stupanja na snagu zakona prije vremena o povoljnijem penzionisanju branilaca odbrambeno-oslobodačkog rata od 2013. godine, odnosno u zakon od 2011. godine o potvrđivanju prava na prije vremeno povoljniju penzionisanje. Tražimo da vlada federacije da se odmah utvrđen prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona prije vremena o povoljnijem penzionisanju branilaca odbrane od oslobodilačkog rata, koji je jednoglasno utvrdila vlada interresorne radne grupe, uputi u parlamentarnu proceduru. Pod tri, ukoliko se ne udovolji našim zahtjevima, tražimo od premijera vlade Federacije BiH Fadla Novalića, ministra za socijalni rad i politiku Veske Drljače, ministra financija Jelke Miničević i direktora Fonda Zavoda penzijskog i invalidskog osiguranja da podnesu ostavke. Vojna penzionerka i učesnica današnjeg protesta istakla je kako ovi borci ne očekuju nikakvu socijalnu pomoć, ali zahtijevaju da im se isplati ono što im i pripada. A nama ne treba socijala. Ja neću da idem da pružim ruku i da prosim. Ja hoću ono što sam zaradila. Iz federalne vlade saopšteno je da neće pristati na ucjene i pritiske u formi protesta. Jasno su poručili da sredstava za povećanje penzija neće biti, te da će u roku 10 dana uputiti u federalni parlament prijedlog izmjene zakona iz ove oblasti. Vojni penzioneri zakazali su nove proteste ispred zgrade parlamenta.